danas, na Veliki petak, kada se prisjećamo raspeća Hristovog, prisjećamo se i koliko strašna može da bude ljudska zloba, a koliko je velika ljubav Božja. Kada se svako od nas u životu osjeti kao da je raspet i kao da je prikovan, treba da se seti reči Spasiteljevih iz njegove oproštajne besede: verujte u Boga i verujte u mene. Ovim rečima ćemo savladati svaki strah, svaku brigu, svaku nevolju i svaki problem i ući ćemo u radost vaskrsenja Gospoda našega Isusa Hrista.